namaz. Eto drugovi, i ova sedmica je gotova. Sutra je vikend, a sad ću vam dati zadaću. Kako će biti zadaća, učitelju? Imaćete zadatak. A šta ćemo uraditi? Preko vikenda ćete uraditi neku lijepu stvar, a onda ćete pričati o tome pred razredom. O, super! Predobro! Sad možete ići. Šta planiraš uraditi za zadaću, Šefkat? Majka me podučava namazu. Zajedno s njom ću klanjati sve dnevne namaze svakoga dana. O, baš lijepo. I ja ću klanjati. Za čega ću klanjati namaz? Kako ti je palo na pamet da to uradimo za zadaću? Da, namaz je super ideja. Ma bilo je lako. Eto, stigli smo. Prvo trebamo uzeti abdest. Odlično, hajde, idemo. Čekaj, kako se ono pravilno uzima abdest? Jednostavno je. Prvo ruke, onda 3 puta usta, 3 puta nos, a potom operemo lice. Onda ruke 3 puta, pa glavu, uši i vrat. A na kraju? Operemo noge, zar ne? Da. Ma, ja sam zapravo znao to, nego sam htio da vidim znate li vi. Uzeli smo abdest, sad je vrijeme za namaz. Dobro, a ko će biti imam? Ja mogu predvoditi namaz. A ja ću proučiti i kamet. Dobro. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ašhadu an la ilaha illa Allah. Ašhadu an la ilaha illa Allah. Ašhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ašhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahu akbar. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Eto, klanjali smo. Ha? Kakav je to zvuk? To je zvuk ptice. I ona je došla da klanja namaz. Ali ptice ne mogu klanjati. Gdje li se sakrila ptica? Zvuk dolazi od tamo, kroz onaj prozor. Aj, koliko je slatka. Mislim da je neko hrali. Djeco, Allahu dragi, crko sam od straha. nemojte se plašiti, djeco. Esselamu alejkum. Ve alejkum selam, efendija. Nisam vas htio uplašiti. Izvinjavam se, djeco. Ma nije bitno. Jeste li vi imam ove džamije? Da, jesam. A Efendija, otkud ova ptica ovdje? Ona se zove Minik. Našao sam ju u bašti. Bila je bolesna, sad je bolje. Zar se Minik ne oglasi dok ljudi klanjaju? Da, postaje življa kad hoćemo klanjati i počne gugućati. A, baš lijepo. Prijatelji, zar nije kasno? Hajmo se vratit kući. Da, bilo bi dobro da idemo. Vidimo se, inšalah, efendija. Doći ću s babom na akšam. Vidimo se, djeco. Efendija je jako dobra osoba. Da, super je. Svidjela mi se ptica, ali jedno pitanje me muči. Kako pitanje? Mi dnevno klanjamo 5 namaza. Da, i? Da to nije malo previše. To je zanimljivo pitanje. Pitajmo učitelja Hikmeta. Baš tako. Može. Razumijem, šaljivko. Možeš sjesti. Oni su radili istu zadaću kao i mi. Ojoj, izgleda da su nas provalili. Koliko sati ima u jednom danu? 24 sata. Bravo, snažni. Znate li vi, djeco, da 5 dnevnih namaza ukupno traje samo 1 sat? Zanimljivo, znači samo 1 sat u 24 sata. Da, Allah od nas traži 5 dnevnih namaza za sve blagodati koje nam je dao. A, sad razumijem. Šta si razumio, Ajmaze? Pa naš gospodar traži samo 1 sat za namaz, a za uzvrat nam daje džennet. 1 sat u 24? Pa to je dobra razmjena. Da, Ajmaze. Ako svaki dan potrošimo samo sat vremena od 24 sata koliko svaki dan imamo, u zamjenu za to imat ćemo nagradu ogromnu. Pa to je odlično. Otac ću svaki dan klanjati sve namaze. I ja!
Ne zaboravite lajkati i pretplatiti se na kanal. Hvala vam puno!